Javna ustanova Dom penzionera Tuzla krenula je sa prvim mjerama predostrožnosti već u februaru kada su pojačali redovnu dezinfekciju i uveli kompletnu zaštitnu opremu za korisnike i radnike. Od marta su obustavili posjete korisnicima, prvenstveno onim čiji skrbnici dolaze iz inostranstva, a sada su obustavljene posjete svih srodnika. Otac Nordine Mukić smješten je u ovoj javnoj ustanovi. Prezadovoljna je svim poduzetim mjerama u cilju zaštite zdravlja štićenika ove ustanove. Jedino joj je teško, kako kaže, što ne može viđati oca. Danas sam došla svom ocu i on je korisnik doma penzionera. Imao 82 godine i donijela sam mu lijekove, čajeve, križaljku. Eto, to je to. Drugo ništa od hrane ne dopuštaju da se donosi. Skrbnicima je zabranjeno donositi sve osim lijekova i higijenskih potrepština i to je jedan od načina sprečavanja kontakta sa vanjskim svijetom. Svako jutro se vrši trijaža, odnosno dezinfekcija svakog radnika, a zatim se obavljaju pregledi korisnika. Prilikom specijalističkih pregleda vrši se kompletna dezinfekcija prostora u kojem borave štićenici doma penzionera, ali i prijevoznih sredstava. Baš zbog pravilnog pridržavanja mjera kako penzionera tako i radnika, za sada nije zabilježen ni jedan slučaj infekcije koronavirusom. Pojačali smo i samu ishranu, vršimo, pojačali smo termičku obradu, znači same hrane kao što je meso, proizvod od mlijeka i jaja. Također prilikom nabavke namirnica koje dolaze u sami dom vršimo sve ono gdje je moguća dezinfekcija ambalaže, pregledaju se rokovi. Znači ono što je do nas, do naših radnika, do naših korisnika smo digli na maksimalno nivo po preporukama i gradskog i kantonalnog i federalnog štaba civilne zaštite. U Tuzlanskom domu penzionera su obezbijedili komunikaciju sa srodnicima preko društvenih mreža poput Vibera, jer ono što je najviše potrebno je komunikacija sa bliskim ljudima. Riješili su i problem dizanja penzija. Sa poštom je dogovoreno preuzimanje bez direktnog kontakta korisnika sa poštarom, a sa nekim bankama je dogovoreno da penzije budu preuzete od strane uposlenika ove javne ustanove. Sve potrebne mjere, ali i potrebe korisnika su zadovoljene, kako ističe direktor Doma penzionera Tuzla Mirsad Bakalović. Njihovi srodnici, skrbnici koji gledaju RTV, TK, želim da znaju, znači da su oni dobro, zdravo, da im ništa ne fali. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona svakodnevno se informiše o radu ove javne ustanove, kao i udruženja Emaus, čija je jedna od aktivnosti briga o prihvatnom centru Duje, u kojem se nalaze i osobe treće životne dobi. Naše upute idu odavde, da se treba pridržavati struke, prije svega uputa kako kriznog štaba federalno, tako isto i kantonalnog kriznog štaba, i na tome svakodnevno se čujemo, otklanjamo nedostatke ako neki ima. Iako sam ja ubijeđen, s obzirom da dobijam povrat informacije, da što se tiče samo doma penzionera i Duje, da to oni rade dosta dobro. Vlada Tuzlanskog kantona, uposlenici kao i korisnici navedenih ustanova su shvatili ozbiljno situaciju u kojoj se nalazimo i svi se zajedničkim snagama pokušavaju uhvatiti u koštac sa novonastalom situacijom.